Dani Gajmović, ali nakon toga pogodak. Jedan ostali rezultat, ima da smo sučisno. Ostali na terenima, pardon. Sučisno je Zetra, možda 1-0. Protiv Mornara, odnosno Petrovca. Dobro. Je u duelu Lovćena i Grblja nerješeno, ali kakav gol ovdje Miloša Mića. Božovića, dobra šansa i gol. Pešović, Sanji, Mić, evo ovde. Ima mnogo prostora, Miloš Mić. I dalje Mić. Evo prilike da se proigra Stojinković. Dobar je centar šut, Vujačić, gol! 3-0. We'll be right back.
Ipak nije dao prejak for, nije to stigao, odličan niz za Ivanovića, budućnost vodi 1-0. Dobra šansa još jednom za budućnost, evo gola. Ali su izabranici Branka Brnović. Biće 3-0 na poluvremenu i protiv Mornara. Do kraja meča uspjeli da postignu još to. Kakav gol Nića, kakav to vidi tu.